uživanje u TV programima koje volite sa servisom Gledaj Hayat sada je lakše nego ikada. Sada sve Hayat, ali i dodatne bonus kanale možete gledati uživo, bilo kad, bilo gdje, na vašem mobitelu, tabletu i računaru, putem Hayat aplikacije ili na portalu hayat.ba. Dobar dan. Dobar dan. Mogu jedno dobiti šampionsku polusezonsku kartu. Sa zadovoljstvo. Dobar dan. Članska šampionska zapad polusezonska. 45 godina na istom mjestu. S istim ljudima, s najboljim navijačima, Sarajevo Zapad. Jedna ljubav, jedan klub. Na proljeće svi na Zapad.